Pravo je vrijeme za sagovornike iz studija Radio Televizije Gradiška i tako će biti u nastavku. Počet ćemo ovaj ponedjeljak pričom iz sporta. Judo je naravno u pitanju i nama direktno sa treninga u studiju Radio Televizije Gradiška stiže Saška Trkulja, predsjednik i trener judo kluba Kozara Gradiška. Saška, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim slušalcama. Hvala vam na pozivu. I znamo da će biti interesantna, sadržajna, bogata priča kad ste vi u pitanju, jer uvijek bude dosta toga i da se radi, i da ste radili, da trenutno radite, ali svakako bit će najava i za jedan važan događaj u novembru mjesecu u našem gradu. Ali evo, Saška, mi ćemo krenuti od subote. Bili ste u Bijeljini, bilo je dosta nagrada. O čemu je bilo riječi? Jeste, bili smo na takmičenju u Bijeljini sa 9 takmičara i osvojili smo ukupno 6 medalja, od toga jedno zlato, jedno srebro i 6 bronzanih medalja. Zaista smo u narednom nekom periodu, zaista imamo pregršt dešavanja i pregršt manifestacija koje moramo obići da bi u našoj Gradišci upravo ugostili sve te takmičare. Nažalost, u nedjelju je trebalo biti u Sremskoj Mitrovici takmičenje, ali je otkazano pa smo preskočili tu manifestaciju. Kad su pitanju sportovi na otvorenom, nekako su vezani uglavnom za ljeto, pa ljeti bude dosta turnira. Međutim, kad ste vi u pitanju, dvoranski sportovi, uvijek putujete negdje. Ipak, hajde da se malo vratimo u taj period, juli i avgust, gdje ste se putovali i koje su to sve manifestacije i turniri bili na kojima ste vi bili učesnici? U julu smo sa našim najmlađim takmičarima išli na trening kamp u Trebinje koji je trajao 7 dana. Nismo samo, da kažem, trenirali, već smo i onako i uživali, s djecom smo i bili na moru, proputovali smo sa njima sve destinacije koje se mogu vidjeti u Trebinju, to je i grad sunca gdje su uživali jednog tokom cijelog dana. Zaista je to bila jedna izvrsna manifestacija koja je preko 500 džudista je bilo i gdje su izvrsni treneri, stručnjaci vodili te treninge, gdje su naši takmičari radili sa drugima, ali i usvajali neke nove vještine koje će, nadam se, prikazati u Gradišci. A pored vještina bude tu i drugarstva i raznoraznih stvari koje djeca između sebe kasnije im za život mnogo znači, upoznaju svoje vršnjake, ljude koji treniraju isto što i oni treniraju, za kasnije im mnogo to znači. Jeste, da kažem da naši već sada takmičari koji stalno idu na takmičenje imaju drugare u istoj kategoriji bez obzira što rade i bore se zajedno. To su već drugari koji obilaze ista takmičenja gdje se druže. Danas je, da ne kažem, ta mediji, Facebook, Instagram gdje se čuju, prosto znaju gdje će ko da ide i na takmičenja da se druže, a vjerujem da će i u budućnosti ta djeca da steknu pravo prijateljstvo, kao što sam i ja imam najbolju drugaricu, jednu od boljih drugarica u Srbiji koja je trenutno na svjetskoj rang listi vrlo visoko plasirana i koja je išla na olimpijske igre i gdje prijateljstvo održavamo od našeg prvog balkanskog prvenstva gdje smo se upoznale pa sve do danas. Saška, ovo je vama prvo gostovanje u programu Televizije Gradiška, pa za one koji ne znaju, upoznajte nas malo, upoznajte gledaoce. Otkad postoji Judo klub Kozara Gradiška? Kako je to sve išlo od početka pa do ovog trenutka? Jeste, prvo smo uz pomoć, da kažem, direktora osnovne škole Vladimira Stanišljevića napravili manu mini sekciju koja je trajala nekih 2-3 mjeseca iz koje smo kasnije u sklopu školice sporta prešli tamo da radimo u Lider i onda smo prosto odlučili nakon prvog takmičenja da napravimo judo klub, jer judo klub zapravo i nije postojao duži period, možda u nekom tamo 30-40 godina nije bilo judo kluba. I 2020. godine smo odlučili da napravimo uz pomoć, i to su entuzijasti, da kažem, mi i prva na čelu ja, ali i roditelji koji su me podržali, da napravimo tako veliki iskorak. I ja slobodno mogu da u svoje ime kažem kao trenera da smo napravili veliku popularnost judoa u Bosni i Hercegovini i kluba koji dolazi upravo iz Gradiške.
jer smo skoro na svim manifestacijama učesnici i ostvarujemo vrlo zapažene rezultate. To govori i činjenica da upravo u subotu imamo i prvog predstavnika na Balkanskom prvenstvu. Ako uzmemo da imamo nekih 10 kategorija i da možda svega 15 klubova u Bosni i Hercegovini ima svoje predstavnike na Balkanskom prvenstvu, to govori o našem radu, trudu, zalaganju i svemu ono što smo u ove 2 godine napravili. I prošle godine smo trebali upravo u istoj kategoriji da imamo predstavnika, međutim zbog koronavirusa nije se održavalo. Ove godine se održava na Palama, možemo biti skromni, da ne očekujemo neki veliki rezultat jer nam treba iskustva. I upravo dječak Relja Lakić koji će predstavljati Gradišku u kategoriji mlađih pionira do 30 kg treba da stekne iskustvo. On ima borbu, da kažem, sam sa sobom jer je trenutno na treningu i mrša. I to će nam biti izazov da prvo pobjedi sam sebe, da tu kategoriju regulišemo, odnosno njegovu kilažu, jer prosto ne može da ima viška. Tek onda ćemo da očekujemo dobre borbe. Mi smo se pripremali ozbiljno, ali zaista neću da stavljam nikakvu, da kažem, neku njemu teret ili traumu da mora nešto da ostvari, da napravimo u Gradišci. Sam uspjeh odlaska na Balkansko prvenstvo je za nas veliki uspjeh i nadamo se da ćemo i u budućnosti imati predstavnika ne samo na Balkanskom, već i šire. A poznajući našeg Relju, mi smo optimistični. Jeste, upravo tako. Saška, kako biste dali ocjenu prvom dijelu sezone? Da napravimo jedan balans sad. Nismo nakon toga ni pričali, je li tako bilo? Jeste, pričali smo zapravo u radijskom, da, u radijskom. Da, u televizijskom ovom formatu nismo pričali. Prvi dio sezone je bio vrlo uspješan i prešli smo tu brojku 100 medalja koju smo donijeli u naš grad. To je zaista onako, ali nisu samo medalje bitne. Nismo izračunali broj kilometara koji zaista pređemo sa tom djecom i broj destinacija koje pogledamo, a da nismo ni svjesni šta to u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini ima. Ja slobodno mogu da naše, da kažem, građane pozovem da pogledaju šta sve to mi obiđemo tokom naših takmičenja, da vide šta to zapravo ima u Bosni i Hercegovini, da ako ih put uputi na tu destinaciju, mogu da pogledaju i vide prelijepe stvari. Počela je početkom septembra, čini mi se, tako i drugi dio sezone? Jeste, zapravo smo drugi dio sezone počeli odmah u augustu gdje smo također učestvovali na kampu u Prnjavoru i našli se u ozbiljnoj konkurenciji na 4. mjestu u ukupnom poretku svih, da kažem, timova i klubova koji su bili. Napravljeni su tu timovi iz Slovenije gdje su 2 i više kluba učestvovali zajedno kako bi, da kažem, popeli se na najviše pobjedničko postolje. To su bili Slovenci ispred nas, tu je bila i Moldavija, kao i judo klub Partizan iz Novog Sada i mi smo bili 4. Iza sebe smo, da kažemo, ostavili sve klubove u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, kao i tim iz Rumunije. Moramo se malo dotaknuti i judo čuljka. Počelo je to u aprilu, je li tako? Jeste. Traje, kako ide, koji su do sada uspjesi, što planirate u narednom periodu? Judo čuljak onako širi se polako i radimo na toj, da kažem, ljubavi prema sportu koja djeca trebaju da imaju, ali smo odlučili da upravo te takmičare judo čuljka, njih nadam se 20-ak, izvedemo prvi put u našem gradu na takmičenje, da osjete tu atmosferu i sve. Jer smo napravili upravo za njih, da kažem, kategorije da se druže između sebe i da upoznaju te najmlađe. A može se i sada neko koji je zainteresovan prijaviti, jel traje otvoren je poziv? Otvoren je poziv. Sljedeće sedmice je Europska sedmica sporta i nadamo se da ćemo uspjeti realizovati projekat da obiđemo nekoliko škola, da prezentujemo upravo u toj sedmici naš sport, a i zdrave navike koje djeca trebaju da usvajaju. I sad nam, Saška, ostaje šlag na kraju, da tako kažemo, onaj osnovni razlog zbog koga smo ga zvali, mada je sve ovo bilo važno što ste spomenuli do sada.
To je trofej Gradiška 2022. O kakvom je turniru riječ? Jeste, odlučili smo se, da kažem, iznenada na tako veliki projekat i vjerovatno da nismo ni svjesni još dok ne priđe vrijeme toga da šta to sve je treba. U novembru. U novembru, 20. novembra je turnir koji nije bio u kalendaru, da kažem, Judo Saveza Republike Srpske. Prosto se kalendar pravi krajem decembra. I mi smo, zahvaljujući predsjedniku i sekretaru Republike Srpske, odnosno Judo Saveza Republike Srpske, sa njima u dogovoru odlučili da izaberemo jedan termin koji je onako slobodan. Jer zbog svih dešavanja, konstantnih turnira, vrlo rijetko je vikend neki slobodan. Mi smo odlučili da to bude 20. novembar. Nije baš neki, da kažem, datum, jer je 21. Aranđelov dan i vjerovatno da ćemo manje imati odziva nego što bi to... Ali je nedjelja. Da, ali je nedjelja i generalno sva takmičenja se dešavaju subotom, a mi smo odlučili nedjeljom zbog sportske dvorane koja je prebukirana, ali i zbog lakšeg rada i pripremanja da to bude nedjelja. A subotu smo ostavili jer našim gostima da razgledaju grad Gradišku. Već sada imamo čak i izvornika iz nekih mjesta koji su u Republici Srpskoj, koje nismo očekivali da dođu na spavanje, pregovore oko toga, da dođu da posjete Gradišku, jer je često Gradiška ta u kojoj samo prolazite, nestajete. Ovo je idealna šansa da naš grad napunimo, da kažem, ljudima, strancima koji nikada nisu bili i da im ponudimo nešto da nam ponovo dođu. Ko dolazi? Ko može učestvovati? Znate koje kako, kategorije? Imamo tu kategorije od 6 do 6 godina, te najmlađe do 18 godina, to su kadeti. Nismo još, prijave su otvorene, da kažemo sad radimo na promociji toga kroz turnire, kroz naravno Facebook, Instagram, sve te društvene mreže, kako bi ljudi generalno znali da u svoj kalendar koji je gust pribilježe upravo 20. novembar u našem gradu. Mi očekujemo da to bude više od 5 država, već sada imamo neke pregovore da to budu i Makedonci, Bugari, Rumuni, Srbijanci, Slovenci nam dolaze sigurno, Hrvati su tu, vjerovatno će džudisti, što kaže, preko granice koji su blizu nama, iz Kutine, iz Vinkovaca, iz Zagreba doći tu i naravno očekujemo naše iz Bosni i Hercegovine. Ja kažem, gdje smo mi išli, neka oni dođu nama i sigurno da ćemo magičnu, sada već sad brojku koju želimo da ugostimo je preko 370 takmičara. Nadam se da će to biti puno više, jer sama Banja Luka i okolni gradovi imaju oko 10 judo klubova, tako da nadam se da će se odazvati, a da ćemo mi njih ugostiti i da će ponovo poželjeti doći. I ovo je prvi ozbiljniji poduhvat koji vi realizujete, možemo tako reći. Jeste, to je zaista, za razliku od svih drugih turnira i drugih sportova, ovo je vrlo ozbiljna organizacija na kojoj prvenstveno treba nam fizičkih radnika, da kažemo, da jer nemamo ni tatamija, potrebno je ga dovesti i iznajmiti od drugih klubova, napraviti zaista veliku, veliku i prelipa nam je arena da napravimo zaista neku ugođaj koji će ostaviti druge ljude bez daha, jer to treba zaista da se iskoristi. Malo je takvih dvorana kao što je naša arena. Potom ćemo napraviti, da kažem, sve naše preduzetnike, javne ličnosti koji nam pomognu u tom projektu ćemo reklamirati na poseban način, napravit ćemo im jednu vrstu zahvalnosti. Nadamo se da će se odazvati oni koji ih pozovemo, da će se odazvati, da će biti naši gosti i da će gledaoci i, da kažem, roditelji, bake, deke posjetiti našu arenu tada. Taj turnir će trajati od 10 vjerovatno do 6 naveče, tako da slobodno možete doći. Najmlađi će biti u 10 i tada ćemo okupiti mnoge sportska udruženja, ne samo nas, da nam otvore
Tu očekujemo hor javne ustanove osnovne škole Vasa Čubrilović, najmanje da nam otpjevaju himnu. To očekujemo Dance Step, Kud Kolovod, da to ne bude samo onako otvaranje, već da napravimo pravu uživanciju za sve. Kulturno-etički program. Jeste. Tako da imamo ozbiljne planove, nadamo se da će mu uspjeti realizovati sve to, jer i ti naši, da kažem, gosti ne znaju šta mogu vidjeti u Gradišci, pa se nadamo i nekom mini spotu koji ćemo napraviti da oni vide sve šta im Gradiška može ponuditi. Na plakatu sam vidio da imate određena pravila kad je pitanje ovaj turnir. Imaju. Pravila su prosto, mi imamo jednu svjetsku judo federaciju i mi se moramo držati tih pravila, propozicija, svega onoga što nam nalaže svjetska judo federacija, ali kao i judo savez Republike Srpske, prosto moraju da budu pravila po kojima se moraju raditi. To nisu onako neke manifestacije, to su ozbiljne manifestacije, ozbiljne brojke ljudi koje vi ugostite i sve ono što, da kažem, zaškripi u tom momentu vi ne možete da ispravite. Znači, veliki je posao pred vama, najveći je posao gotovo dan prije toga i veče poslije toga kada sve završi. Nagrade? Znamo da to uvijek svakoga zanima. Nagrade, naravno, tu su medalje. Mi smo neki, imat ćemo posebne, da kažem, diplome, jer ja dok sam trenirala, to me nekako ostaje poseban utisak. Danas je to izbačeno, da kažem tako, ali mi ćemo da uradimo da nekako djeca i to prave. Napravit ćemo posebno unikatne medalje koje ćemo naručiti posebno za mlađe, jer ćemo njima do 8 godina podijeliti svima kao neku vrstu satisfakcije da imaju motiv da rade dalje. Imamo tu zlato, srebro i dvije bronze se dijele u svakoj kategoriji i mnogo nekih posebnih nagrada koje ćemo da uručimo najboljim takmičarima, najboljim klubovima, najbrojnijem klubu koji dođe, kao i najboljem treneru koji osvoji najviše zlatnih medalja. I po tome se čak razlikujemo od nekih drugih turnira koji se organizuju. Saška, ostaje još samo da pozovemo sve privrednike našeg grada i sve one koji su u mogućnosti da vam izađu u susret 20. novembra, naravno prije toga, da to i učine, da vam se nađu pri ruci i budu od pomoći. Jeste, upravo smo sad u toj nekoj fazi da kažemo, skupljamo financijska sredstva koja su nam potrebna. Firma koja je već sada pomogla i koju, da kažemo, iako gospođu Jasminu, ne znam lično, Lion firma koja nas uvijek podrži kad god im pošaljemo, da kažem, dopis. Tu je i naravno naš komunalno preduzeće Vodovod koje je nama izašlo ponovo u susret. Nadamo se da će tu biti još firmi koje će nam pomoći, jer zaista nam je pomoć potrebna, a mi ćemo se na adekvatan način odužiti, ne samo kroz neki vid zahvalnica ili nečeg tako, već prosto da ovu našu današnju djecu i omladinu sklonimo sa ulice, da im pokažemo prave vrijednosti sporta, a nadamo se da ćemo onda lakše sljedeće godine da funkcionišemo i da idemo na više turnira i obilazimo i druge destinacije. Saška, hvala vam na razgovor. Hvala i vama. Dragi naši gledalci, naša gošća bila je Saška Trkulja, predsjednik i trener judo kluba Kozara. Čuli ste jednu interesantnu, zanimljivu priču i svakako veliki projekat koji je ne samo pred judo klubom Kozara, nego pred svima nama.